بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Cijenjena braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imam zadovoljstvo i čast da vam iz studija IML televizije Zenice mogu čestitati nastupajući Ramazan i Šerif Mubarek Olsun. To je mjesec naših nadanja, mjesec Allahovog oprosta, mjesec Allahove milosti i zato sve vas srdačno selamim, posebno braću u našoj dijaspori, pogotovo u Americi, u dalekoj Australiji, da ovaj mjesec Ramazan nastojimo provesti u što je moguće, boljoj atmosferi, većem intenzitetu naših dobrih dijela i inša Allah ta'ala molim Allaha Đelešanuhu da Ramazanski bajram dočekamo očišćeni od grijeha kao onoga dana kad nas je majka donijela na ovaj svijet. Ramadan Mubarek i svako dobro vam želim.